Dakle, jutros gost u jutarnjem programu Televizije Bosne i Hercegovine iz našeg IT centra u Banja Luci, ministar saobraćaja i veza Republike Srpske i predsjednik stranke Demos, gospodin Nedeljko Čubrilović. Gospodine Čubriloviću, dobro vam jutro i dobrodošli u Jutro za sve. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, da krenemo od vašeg resora kojim se kao ministar bavite, s obzirom da smo imali i više izvještaja jutro sveći iz Bosansko-Hercegovačkog automoto kluba o stanju na putevima. Izabrani ste, ja mislim, u septembru prošle godine za najboljeg ministra u vladi Republike Srpske po izboru čitalaca nezavisnih novina. Kako je stanje na putevima, vas da pitam, koji su projekti najaktuelniji i kakvi su putevi u Republici Srpskoj u ovom trenutku? Pa, putna mreža Republike Srpske je na zadovoljavajućem nivou. Ne možemo nešto posebno da se hvalimo da je to nešto čemu težimo i šta želimo, ali ovaj resor kroz koje djeluje dva javna preduzeća, dakle putevi i autoputevi, pokušavamo da u zadatim okolnostima uradimo što je moguće više i što je moguće bolje. Naravno da posebnu pažnju polažemo na kvalitetu onoga što se radi. Kažem, mnogo je tu ograničavajućih faktora da bi to bilo onako kako je to i planskim dokumentima zacrtano, ali evo, vrijeme je pred nama. Ja se nadam da ćemo izvršiti najveći dio zaplaniranih obaveza. Koliko je ograničavajući faktor možda i saradnja dva entiteta, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, po pitanju nekih od najvažnijih projekata kada o putnoj infrastrukturi govorimo? Bili ste prije par sedmica na sastanku, ako se ne varam, i sa gospodinom Fortom, državnim ministrom. Najviše je govora o tom putu Šćepan Polje Foča, ali i autoputu za Beograd. Ima li pomaka? Hoće li Bosna i Hercegovina, pa samim tim i Republika Srpska, dobiti nove kilometre autoputa uskoro? Pa što se tiče saradnje sa ministrom Fortom i njegovim saradnicima, možemo reći da je to zaista na jednom nivou koji se može nazvati u najmanju ruku korektnim. Ministar Forto pokazao je ambicije da zaista pomogne u određenim projektima. Konkretno, put Foča-Šćepan Polje je projekat koji već duži niz godina stoji kao prioritet, ali uvijek se nešto ispriječi da bi se moglo pristupiti izgradnji te dionice za koju je zaista neophodno obezbijediti velika sredstva i naći ekonomsku opravdanost da se taj putni pravac završi. Ima tu više razloga, bez obzira, kao što sam rekao, da je to već nekoliko godina to prisutno kao prioritet, ali nikada nismo uspjeli sa kreditorima da postignemo odgovarajuće uslove koje su prihvatljive i za nas, a za koje bi i oni bili zainteresovani, ali čini se da smo ovaj put najbliže u razgovorima sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Svjetskom bankom. Mislim da smo pri samoj finalizaciji kako bismo stvorili uslove za raspisivanje tendera za izvođenje radova. Sad je tu postupak određivanja projekta kog nivoa i mislim da je definitivno pravac da se zauzme, jer kao što znate, generalni projekat ima potpuno za novu trasu, a sad je sa strane Svjetske banke došla ideja da bi možda trebalo zadržati staru trasu. Stručnjaci će svakako da odrede šta je to na čemu će se i raditi. Imamo nekoliko mjeseci ispred sebe, mislim da do maja ili 6. mjeseca treba sve ove predradnje da završimo kako bismo mogli u toku još ove građevinske sezone da raspišemo tender za izvođenje radova i ušli u posao. Da. Što se tiče ostalih putnih pravaca, vi ste pomenuli ovo autoput Sarajevo-Beograd, koji je ideja predsjednika, svih predsjednika na ovom regionu, od predsjednika Srbije, predsjednika Republike Srpske, predsjednika Turske, članova predsjedništva, odnosno Bosne i Hercegovine.
tu sigurno ove službe, institucije koje su vezane za izvođenje radova neće biti smetnja. Oni će doprinijeti realizaciju tog projekta i radit će na tome kao prioritetu svome da bi mogli doprinijeti uspješnosti tog projekta. Mi trenutno razgovaramo i sa rehabilitacijom, odnosno izgradnje brze ceste Bijeljina Sokolac, koja će sigurno doprinijeti isto tako većoj frekvenciji saobraćaja i poboljšati uslove saobraćaja, kao i nekim još drugim projektima, ali vaše pitanje je bilo saradnja između ministarstava nije sigurno smetnja ni jednom projektu u Bosni i Hercegovini. Pa ako nije smetnja ni jednom projektu, ako govorimo evo o vašoj suradnji sa gospodinom Fortom, jeste li možda razgovarali o nekim drugim projektima koja vaša nadležnost obuhvata, dakle i vas kao ministra i gospodina Forte kao ministra, da li ste razgovarali o stabilnom finansiranju javnog RTV sistema u Bosni i Hercegovini, s obzirom da se po tom pitanju zakon ne poštuje evo od 2017. godine Radio Televizije Republike Srpske ne uplaćuje i ne prebacuje pripadajući dio takse BHRT-u i FTV-u, kao što ni federalna Radio Televizija ne uplaćuje RTRS-u njihov udio. Znate vjerovatno kakva je onda dubioza, naročito za BHRT, kada se ovakvim stvarima radi. Pa moram reći da to nije bila tema ni na jednom našem, do sada, ni na jednom našem sastanku. Ovdje prisutna nepoštovanje određenih ugovora i dogovora između ova tri javna emitera. Mislim da to pitanje treba da se riješi na nivou poslovodstava sve tri te kuće, a sigurno da resori ne mogu da nekim svojim odlukama ili nametanjem da doprinesu tom rješenju. Nije dobro da se na ovaj način završavaju poslovi i ne poštuju potpisani dogovor. Ja znam i upoznat sam da od već nekoliko godina to poštovanje tih dogovora nije prisutno međusobno i da rezultat tog nedogovaranja je ovo što imamo danas. Svakako da javnim emiterima treba omogućiti da imaju pravo na prihode koje su dogovorene i način kako je to raspodjela dogovorena. To je ono 50-25-25, ali obzirom da, kako su mene informisani, u većem dijelu Bosne i Hercegovine ta taksa se ne ubire, ne naplaćuje i da je tu došlo do nekih poremećaja. Dakle, nije krivica samo na jednoj strani ili na dvije strane, kao što ste rekli, RTRS i federalna televizija, nego ima tu doprinose sa svih strana, ali rješenje je u dogovoru. Kao u ostalom što je sve u Bosni i Hercegovini rješenje kroz dijalog. Da, međutim, to su uvijek otvorena pitanja i taj dijalog vrlo često ne donese nikakva konkretna rješenja. Jeste se bavili izvještajima Radio Televizije Republike Srpske. Znam da ste 2016. ako se ne varam, ako nisam pogriješio godinu, onako jedan od izvještaja primili sa otvorenom kritikom prema samom rukovodstvu. Kako RTRS funkcioniše, kako posluje, imate li odgovor na pitanje, ako ste ga postavili uopšte, zašto nije prebacivao pripadajuće sredstva Radio Televiziji Bosne i Hercegovine, s obzirom da znate da se ta cifra dugovanja u ovom trenutku kreće oko 80 miliona konvertibilnih maraka? Pa znate, to kad ste pomenuli to 2016. godinu, ja sam u funkciji poslanika tada komentarisao izvještaj čija je obaveza javnog servisa, RTV servisa Republike Srpske, da podnosi izvještaj Narodnoj skupštini. Ja sam to komentarisao i mislim da sam bio debelo u pravu kad sam iznosio te neke... Zapravo samo sam i iznosio činjenice. Ali ne mislim ja da će ovaj naš razgovor... bez obzira kako ste ga vi koncipirali, riješiti problem ovaj koji postoji između javnih emitera. Ja opet moram da kažem da tu postoje rukovodstva, postoje određene nadležnosti, treba u okviru toga sve to vratiti, a prepucavanje preko ovog servisa neće doprinijeti rješavanju tog problema. Treba staviti zaista sve na stol. Šta je to što ova dva emitera ne poštuju? Kako to da funkcioniše dalje kad je riječ o samoj naplati? Kolika je naplata u jednom, koliko u drugom, koliko u trećem dijelu?
I sve to kad se sagleda, onda može da se razgovara o tome da li neko i koliko ne poštuje svoje obaveze. Da, pa vjerujte da sam ja koncipirao razgovor upravo na onom što ste... Inače, ne sporim ništa što ste rekli. Vi ste i rekli da dijalog treba da rješava sve u Bosni i Hercegovini. Ovo pitanje dijaloga i otvaramo kroz ovakve koncepte razgovora da bismo došli do neke vrste odgovora, pošto brojni su stotine i stotine radnika u dubiozi. Vjerujem da nije laka i jednostavna situacija ni u Radio Televiziji Republike Srpske. Međutim, jasno je da je u 2005. u parlamentu da su i partije iz Republike Srpske glasale za zakon koji se trenutno ne poštuje. Ali dobro, da pređemo i na druga neka pitanja kojih ima mnogo u ovom trenutku. Kao predsjednik Demosa, mislim da ste i na stranci, na sjednici predsjedništva stranke onako naglasili da ćete biti mjera normalnosti u ovom trenutku na prostoru Bosne i Hercegovine i pretpostavljam prevashodno ste mislili i na prostor Republike Srpske. Kako biste ocijenili ovo stanje trenutno u Bosni i Hercegovini? Je li to stanje normalnosti, nenormalnosti? Pa daleko je to od onoga što mi želimo i što je naš politički cilj. To je zaista da postignemo neku mjeru normalnosti. Jer to je bilo pitanje novinara za koje je naša ciljna grupa. Ja sam rekao da su to normalni građani, a to su svi oni koji žele da žive od svog rada, koji prije svega misle kako probleme riješiti u svom dvorištu, pa onda gledati u drugom, u tuđem dvorištu, u komšinskom. Dakle, to je jedan pogled na sasvim drugačije, da se ljudima stvori mogućnost da zaista ostvaruju prihode, lične prihode, da mogu normalno da žive, normalno da se ponašaju i da svaki drugi dan očekuje sa ne prevelikom neizvjesnošću. U Bosni i Hercegovini sigurno ne možemo reći da ni da smo blizu toga, no mnogo tome doprinosi i politička scena i sami političari, a moram reći javni prostor, odnosno mediji. Ovdje je mnogo veća vijest da neka afera ili neki skandal koje pa neko i lično i privatno uradio, nego li neka pozitivna vijest, neko novo radno mjesto. Za mene je mnogo važnije da se čuje da je postigao uspjeh neka naša kompanija, povećala izvoz, ne znam, nije određene procente, uspjela da obezbijedi poslove za sljedeće 2-3 godine, osigurala stabilnost, nego li to da danas imamo štrajk ovih, sutra onih, to sigurno ne doprinosi stabilnosti, prije svega psihološkom stanju unutar građana Bosne i Hercegovine. A kad imate takvo raspoloženje, onda je teško provoditi bilo koje projekte, bilo koje programe, pogotovo provoditi i biti konzistentan u nekoj političkoj misli. Gospodine Čubriloviću, nakon što smo govorili o stabilnom finansiranju javnog RTV sistema, rekli ste da niste sigurni da će ni ovakva medijska prepucavanja riješiti bilo kakva pitanja. Kad vas pitamo normalnosti ili nenormalnosti u Bosni i Hercegovini, kažete da niste sigurni ni da mediji pomažu da se stvori neka atmosfera u kojoj bi eventualno neki projekat mogao biti realiziran ili situacija da se popravi u našoj zemlji. Nisam siguran u kojem smjeru idete. Međutim, kao da su mediji problem u ovoj državi. Mediji izvještavaju onome što se trenutno događa u našoj zemlji. Mnogo se govorilo i o zakonu o kriminalizaciji klevete. Kakva je vaša pozicija? Jel stvarno mislite da zbog toga što mediji pišu nije dobro? Ma, samo da vas ispravim. Nisam ja rekao da su mediji doprinose. Rekao sam doprinose. I rekao sam na koji način doprinose. Da vam je glavna vijest, negativna vijest, a one pozitivne kao da se izbjegava da se istaknu. U tome smislu. A ne, nisam mislio da ste vi kreatori ove političke situacije ili bolje nazvati političke krize. Da. Pitali ste za zakon o...
Politička kriza je evidentna, gospodine Čubriloviću, i vrlo je naglašena posljednjih sedmica, naročito kraj 2023. i početak 2024. godine otvorio je nova pitanja i nove strahove. Ja sam siguran kod građana, svih građana Bosne i Hercegovine. Ono što je najavio visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, ako se parlamentarci ne dogovore, ako ne bude prošlo na Domu naroda, a to je nametanje izbornog zakona, otvorilo je ona druga vrata, to je otvorenih pa donekle i secesionističkih prijetnji i prijetnji proglašenjem nezavisnosti Republike Srpske od strane Milorada Dodika, predsjednika ovog entiteta. Čiste je li vi i koalicioni partner, ako to mogu da naglasim u ovim trenucima? Kakva je vaša pozicija? Smatrate li da Milorad Dodik za Republiku Srpsku i njene građane vodi dobru politiku u ovom trenutku? Prvo, moja politička opcija nema kapacitet da može da nametne neka rješenja bilo kome, a za stav gospodina Dodika to svakako ćete njega pitati i da on protumači šta je podrazumijevo. Ja molim da samo komentarišem i da se zadržim na analizu onoga šta je to moja politička opcija i na čemu stojim. Svakako da Dodik ima našu podršku, pogotovo kako se ophode prema i kako prema ovoj Bosni i Hercegovini visoki dužnosnici koji sebe smatraju bogom dani ovdje u Bosni i Hercegovini i da jedan dio Bosni i Hercegovini to prihvata kao sveto pismo. To je rekao taj i nema dalje, mora da se to radi na taj način kako je on to zamislio. A svi se oglušuju o to da ovdje u ovoj zemlji glavnu riječ vodi čovjek koji ipak nema legitimitet i priznali su to mnoge svjetske sile i one koje su prisutne svuda po svijetu, pa i ovdje u Bosni i Hercegovini. A onda... Ko je? Podrška često puta, pa podrška visokom predstavniku. A da, po podršku visokom predstavniku pokazale su isto tako mnoge svjetske sile od Evropske unije, međunarodne zajednice, američke administracije u Bosni i Hercegovini, pa i samih Ujedinjenih naroda. Dakle, ljudi koji su poslali i odgovore i gospođi Cvijanoviću i gospođi Cvijanović i gospodinu Dodiku. Dakle, da je tik taj koji imenuje gospodina Šmita. Ma molim vas, nemojte da vi i ja sad tumačimo šta je to. Činjenica je da Republika Srpska visokog predstavnika ne prizna kao legalno izabranu ličnost koja može da provodi određene obaveze. Drugo, taj čovjek pomiješao je svoje nadležnosti i svoje obaveze sa aktuelnim političkim temama, kao što to rade još neke institucije gdje, na primjer, od Ustavnog suda koji je potpuno preuzeo od nekih nadležnosti od nekih drugih pa rješava neke stvari i da to sve ne elaboriramo sad u ovoj suviše i kratko vrijeme i mali prostor. Ja nemam ambiciju da budem vrhovni tumač tih svih radnji koje se ovdje dešavaju. Činjenica je ovo da visokog predstavnika ne prizna Republika Srpska. Činjenica je da taj čovjek i dalje nameće određene obaveze svima ovdje u Bosni i Hercegovini. Činjenica je da nailazi na zaista na jedinstven otpor u Republici Srpskoj. Pa zar to neko ne treba da u obzir i ako zanemarimo taj ko prizna, ko ne prizna ove ili one sile, da ne prebrojavamo se sada. Zato mislim da ovo što se radi prema Republici Srpskoj, prije svega, evo ako hoćete i kroz ovu Sudaniju koja je veoma slična Sudaniji sa početka 20. vijeka gdje ovdje sudi se predsjedniku Republike zato što on izvršio svoju ustavnu obavezu. To niko neće da razumije kao činjenicu, nego to se tumači kao rušenje nekog ustava ili ne znam ni ja čega. Rušenje ustava koji je preko 80 puta promijenjen do sada. I prema tome mislim da bi morali svi da napravimo korak nazad, da se privedemo pameti dok još ima vremena, da napravimo kompromisna rješenja koja će značiti bolju perspektivu za građane Bosne i Hercegovine.
Moram se složiti da nije ni loš zaključak, gospodine Čubriloviću, korak nazad i malo doći pameti i raditi u interesu svih građana Bosne i Hercegovine. Evo, uzeo bih ovaj dio i kao odličan da zaključimo naš današnji razgovor. Nadam se da će u 2004. te pameti biti sa svake strane s koje je potrebno da je bude. Puno vam hvala što ste izdvojili svoje vrijeme i što ste pristali da gostujete u jutarnjem programu Državne televizije. Hvala vama. Gospodin Nediljko Čubrilović, poštovani gledaoci, ministar saobraćaja i veza Republike Srpske i predsjednik stranke Demos, bio je gost u Jutru za sve.